Novi preletači na političkoj sceni Republike Srpske, poslanici Željko Babić i Dragan Galić, delovaće u novoj partiji Demokratska partija Srpske, koju je formirao bivši poslanik i generalni sekretar DNS-a Darko Banjac. Babić, koji je isključen iz SDS-a zbog saradnje sa SNSD-om, i Galić, koji je bio u PDP-u, od danas su promenili politički dres i iz opozicije prešli u vladajuću koaliciju koju predvodi SNSD. Novoformirana partija Darka Banjca formirana je uglavnom od bivših funkcionera DNS-a koji su bili protiv izlaska iz vladajuće koalicije sa SNSD-om Milorada Dodika.